Grupa Muatemira iz Bosne i Hercegovine obišla je danas najznačajnija mjesta u Mubarek Meki i njenoj blizini. Prvo su obišli Džebelu Sevr, brdo na kojim su se Muhammed alejhi selam i njegov vjerni prijatelj Ebu Bekr sklonili na putu hidžre od potjere. Muatemiri su obišli i brdo Džebelu Rahme na Arefatu, brdo na kojim su se sreli Adem i Hava. Potom smo obišli Muzdelifu, gdje se tokom hadžskih obreda obavljaju akšam jacija i boravi sve do sabaha. Potom Minu, na kojoj je Ibrahim a.s. trebao žrtvovati svoga sina Ismaila, kada je uzvišeni Allah zamijenio ljudsku žrtvu sa kurbanom, sa ovnom, i od tada se, hvala Allahu, kolje kurban kao vid našeg približavanja stvoritelju putem žrtve. Također, grupa iz Bosne i Hercegovine je posjetila i Minu, na kojoj se nalaze tri džemreta gdje se bacaju kamenčići, a posjetili su također i Džebelu Nur, na kojem se nalazi pećina Hira u kojoj je počela objava Muhammedu alejhi selam. Svi musafiri su presretni da su mogli sve ovo vidjeti, svjedočiti, i ono što smo još vidjeli jeste i područje gdje je uzvišeni Allah poslao jata ptica koje su grumenje od pečene gline bacale na vojsku od Abrahe u kojoj je bio i slon, i onda je to uzvišeni Allah učinio poukom do sudnjega dana da onaj ko napadne Kaabu da će biti uništen. Nadam se, inšallahu ta'ala, da će sve ove informacije koje su danas naši muatemiri dobili, da će ostati u dubokom sjećanju, jer drugačije je čuti, drugačije je čitati, drugačije je, dakle, gledati na filmu, a drugačije je svojim nogama biti na mjestima gdje se desili historijski za muslimane, za ljudski rod, značajni događaj. Aljo Efendija Cikotić, vodič grupe Muatemira iz Bosne i Hercegovine, svakodnevno nas obavještava o stanju hodočasnika i njihovim aktivnostima, te kroz video zapise približava nam atmosferu u Mubarek mjestima, uz dovu da svako ko želi i ima mogućnost da posjeti Meku i Medinu.